A školska godina počinje i u Federaciji, ali kao i u RS-u, ne bez problema. Za razliku od bojkota u Vrbanjcima, u Federaciji uzrok odgađanja početka nastave jesu poplave i klizišta koja su od maja do augusta uništila ili oštetila veliki broj školskih objekata. U Federaciji BiH nova školska godina počinje 1. septembra, ali ne u svim kantonima. U Zeničko-Dobojskom, odnosno u općinama Maglajte, u općini Zenica, odnosno mjestu Nemila, đaci neće u školske klupe. Odgađanje nastave je dakle prevashodno zbog toga što započeti veliki sanacioni radova. Znate dakle da je Maglajka općina i školski objekti pretrpili veliki stepen oštećenja i da programom za oporavak od poplava Evropske unije koju implementiraju UNDP i UNICEF, mi se nadamo da ćemo u kontroliranom vremenu, dakle do 15. septembra, otpočeti školsku godinu. 2209 učenika u 4 osnovne škole i 2 srednje škole u Zeničko-Dobojskom kantonu sutra neće slušati nastavu.